Sa ciljem unapređenja bezbjednosti saobraćaja dece kao putnika u automobilima, opština Lazarevac nastavila je podelu autosedišta za decu stariju od 6 mjeseci, čiji su se roditelji prijavili na javni poziv koji je raspisala gradska opština Lazarevac. Sedišta su za težinu dece od 9 do 36 kg i posjeduju sve neophodne sertifikate. Poštovani sugrađani, pogotovo da kažem ovi naši najmlađi sugrađani, izuzetno mi je zadovoljstvo što mogu u ime opštine Lazarevac, u ime svojih saradnika, u svoje lično ime, pre svega da vam se zahvalim što ste učestvovali na javnom pozivu za podelu autosedišta, besplatnih autosedišta koje organizuje gradska opština Lazarevac u saradnji sa sekretarijatom za saobraćaj grada Beograda. Javni poziv je, kao što ste čuli moju koleginicu, od 1. juna do 1. novembra 2022. godine. Za taj period se odnosi ovaj javni poziv i ova autosedišta koja ćemo danas podeliti. Ukupno 190 porodica, odnosno 190 mališana rođenih u tom periodu dobit će autosedišta kao poklon gradske opštine Lazarevac. Istakao bi da trenutno postoji javni poziv za period 1. novembar 2022. 1. mart 2023. godina, uveliko traje javni poziv. Iskoristio bi priliku da pozovem sve naše sugrađane zajednički, a i vi ih pozovite, vaše prijatelje koga znate, koji su postali roditelji u tom periodu i dobili naslednike, da se jave na javni poziv koji je raspisala gradska opština Lazarevac kako bi ostvarili pravo na besplatnu podelu ovih autosedišta. Mislim da je ovo mali znak pažnje uz poklon podelu kolica koje dobijaju deca čim se rode od strane gradske opštine Lazarevac, što je na i moju inicijativu uvedeno. Mislim da morate voditi računa, pogotovo znate da će podići nivo svesti bezbednosti učesnika u saobraćaju. Velike su kazne i bit će još veće kazne po pitanju pogotovo mališana u saobraćaju. S te strane ja vas zaista molim i apelujem da zaista se pridržavate svih zakonskih obaveza u javnom saobraćaju, odnosno u prevozu, iz prostog razloga. Na taj način ne samo da štitite sebe, već pre svega štitite vašu decu svakodnevno u saobraćaju, počev od stavljanja u sedište, vezivanja propisno, pa uključujući vas i držanja ostojanja i prilagoditi brzinu propisanim znakovima na putu. Vama želim iskreno još jedan put da čestitam, mada sam većinu vas imao prilike da vidim kada ste dobijali i kolica, i da kažem još jedan put da vas pozovem da zajednički snagama učestvujemo u dalje povećanju nataliteta u opštini Lazarevac i našoj zemlji. Predsjednik opštine podsjetio je roditelji da će od 1. septembra boravak dece u vrtićima na teritoriji grada Beograda biti besplatan, kao i da će udžbenici biti obezbeđeni za učenike osnovnih škola. Za sve vas još jedna informacija vrlo značajna. Od 1. septembra sva deca, pogotovo deca koja, pošto su ovo mališani, neki će možda krenuti u jaslici ili su već krenuli, imat ćete besplatno boravak u predškolskim ustanovama državnim. Mislim da će i privatni da su također obuhvaćeni. Oni koji imaju decu koja idu u škole imaće besplatno poklon knjige za novu školsku godinu od 1. septembra. Opština će pokušati da obezbedi sredstva da svim đacima, prvacima, nezavisno od grada i poklon ovih knjiga koje dobijaju od nas i grada Beograda, da pomognemo i da podržimo za opremanje đaka, prvaka, ako bude mogućnosti, ako bude priliva u budžet po pitanju sredstava. Stević je najavio početak izgradnje novog objekta vrtića u ulici Veljka Vlahovića, kao i rekonstrukciju i opremanje osnovnih škola u našem gradu. Trenutno ćemo raditi na teritoriji opštine Lazarevac potpuno 4 rekonstrukcije, 4 osnovne škole, kao i 2 srednje škole, komplet opremanje sa najsavremenijim i LED tablama i uređenje i fasada, energetska efikasnost, sve sa ciljem da rekonstrukciju toaleta, sve sa ciljem da povećamo i da stvorimo bolje kvalitetne uslove u obrazovnom sistemu na teritoriji opštine Lazarevac u našim objektima. Moram istaći još jednu vrlo značajnu stvar, to je da nas očekuje do kraja mjeseca septembra početak izgradnje novog vrtića posle 40 godina, prvog namjenskog objekta, novog objekta vrtića predškolske ustanove u ulici Veljka Vlahovića, ili takozvano, kako mi svi koji smo iz Lazarca volimo da istaknemo, Severna magistrala. Najsavremeniji objekat će imati 1600 kvadrata u prvoj fazi sa malom fizkulturnom salom, razdvojeno za mališane do, ja mislim, 4 godine i za decu od 4 do preškolskog uzrasta. Znači, to će biti jedan od najsavremenijih objekata, smart vrtić,
pametan vrtić i to će finansirati opština Lazarevac. Mi smo uspjeli, jutro smo dobili potvrdu da smo dobili sredstva, odnosno zvanično će potvrda stići za par dana, da smo dobili sredstva za izgradnju prvog novog vrtića na teritoriju opštine Lazarevac na Severnoj magistrali, gdje nas očekuje i početak isto do kraja mjeseca septembra izgradnja novog centra za socijalni rad, novog objekta površine 600 kvadrata i izgradnja napokon policijske stanice i da kažemo po prostora gdje će se davati lične karte, pasoš i sve, jer zaista ono su uslovi nedostojni pre svega onih zaposlenih, a zatim i svih ostalih korisnika koji dolaze u upravne poslove da izvade ličnu kartu, da produže saobraćajnu i sve pasoš i tako dalje. Malo sam odužio, nemoj da uzmete za zlo, ali da vam dam informaciju, pošto su ovde deca i ovo se sve tiče dece. Još jedan put iskrene čestitke u ime mojih saradnika i u moje lično ime i da su nam deca živa i zdrava i svi mi živeli. Predsjednik opštine je podsjetio roditelje da još uvek traje javni poziv za besplatna autosedišta i dodao da je obavezan uslov za prijavu da je bar jedan od roditelja prijavljen na adresi na teritoriji opštine Lazarevac.